Grejna sezona u Zrenjaninu protiče bez većih problema, naveli su u javnokomunalnom preduzeću Gradska toplana i napomenuli da su dužnicima poslate opomene te zamolili korisnike koji svoje dugovanja nisu izmirili do 6. decembra da to učine u najskorije vreme kako bi izbegli dodatne troškove naplate dugovanja. Novina u narednoj godini biće potpisivanje ugovora između preduzeća i korisnika o održavanju sekundarnih instalacija korisnika na sistemu daljinskog grejanja. Ova novina je veoma značajna jer za ispravnost instalacija onih koji ne potpišu ovaj ugovor, toplana neće biti odgovorna. Grejna sezona protiče bez većih problema. Mi grejemo u skladu sa vremenskim uslovima, da kako nalaže odluka uslovima načinu snabdevanja toplotom energijom. Poziva na dispečerski broj je sve manje. Ja ću vas podsjetiti samo na taj broj, reči o broju 3150160, dakle to je broj dispečerske službe Gradske toplane. Mi smo u prethodnom periodu slali opomene za one korisnike koji su do jula meseca ove godine bili u dugovanju prema Gradskoj toplani. Rok za uplatu tih opomena je bio 6. decembar i mi apelujemo, dakle, na sugrađane koji nisu stigli u ovom periodu da izmire svoje dugovanje, to učine što pre. Ono što je takođe važno jeste ono što čeka naše sugrađane u narednoj godini, a to je potpisivanje ugovora o održavanju sekundarne instalacije. Sekundarne instalacije u vlasništvu sugrađana, odnosno onih naših korisnika koji su na sistemu daljinskog grejanja, i iz tih razloga mi sledeće godine krećemo s ovom kampanjom. Sve to je jako važno iz prostog razloga što u grejnoj sezoni 2022-2023 mi nećemo izlaziti na teren po pozivu građana ukoliko nemaju potpisane ove ugovore. Tako da za sada kao neko prvo obaveštenje s ugrađanima je, dakle, to što imamo u planu za narednu godinu. Mi ćemo dalje o svemu obaveštavati s ugrađane pravovremeno i gledati da malo češćim informisanjem s ugrađani dobiju sve informacije na vreme i da jednostavno što više korisnika, dakle, koji se budu odlučili da sa Gradskom toplanom potpišu ugovor, to i učini u periodu letnjem kada smo zapravo na nekoj vrsti pauze. Korisnici reklamacije mogu prijaviti na broj telefona 3150173 i 3150174, kao i na besplatan broj 0800 333 004.